Iako u skromnu opremu u odnosu na druge međunarodne timove, spasioci iz Bosne i Hercegovine uspjeli su pružiti maksimalnu pomoć unesrećenim u Turskoj i biti jedini tim koji je na terenu bio 24 sata, a i posljednji koji je napustio ovu zemlju. Pokazali su spremnost i edukovanost za djelovanje u rizičnim situacijama. Stekli smo prijatelje, ne samo u Turskoj, stekli smo prijatelje širom svijeta jer smo u stvari pokazali šta mi možemo, koliko možemo i u stvari pokazali smo koliko je to bosansko srce, taj bosanski inat i rekla bi bosanska hrabrost. Zahvalnost za iskazanu hrabrost i požrtvovanost 10 spasilaca sa područja Tuzlanskog kantona, pripadnika Federalne uprave civilne zaštite i Gorskih službi spašavanja, iskazao je i premijer Tuzlanskog kantona. Bili su u prilici da spašavaju građane, narod Turske u onome što im se desilo. Na najbolji način su predstavljali Tuzlanski kanton, predstavljali državu Bosnu i Hercegovinu u okolnostima kakvi smo svjedoci, gdje je država ipak na određen način iz ovih nama svima nedragih razloga bila zakočena. Nesreća u Turskoj ponukala je kantonalnu vladu da djeluje u pravcu jačanja i formiranja timova zaštite i spašavanja uz pomoć spasilaca, odnosno uz primjenu njihovog znanja i iskustva. Da ljude koje imamo i ovih 10 ljudi koji smo imali dole, imali smo zaista jednog, dva ili tri eksperta iz oblasti zaštite i spašavanje. Njihovo znanje bismo prenosili na neke druge ljude, mlađe ljude, moramo voditi računa i o tome, a opet s druge strane bismo formirali taj tim koji bi bio sačinjen od različitih disciplina ljudi koji bi su u svakom momentu mogli odgovoriti na različite vrste problema. Planira se formiranje centra za obuku operativne grupe od 100 do 150 ljudi koji bi bili spremni djelovati u raznim situacijama, kao i nabavka neophodnih materijalno-tehničkih sredstava.